Organizacija Osmijeh za osmijeh okuplja djecu i mladi, postiče ih na aktivno učešće u lokalnoj zajednici. Nastala je kao dio programa za mlade Fondacije Tuzlanske zajednice. Krajem januara 2011. zvanično je registrovana u nadležnom kantonalnom ministarstvu. Od tada je, prema riječima predsjednice organizacije Asije Dizdarević, urađeno mnogo za tuzlansku mladež, posebno u sferi poduzetničkih projekata. Prethodna godina je bila jako uspješna za organizaciju za djecu i mlade osmije za osmije. Posebno bih rekla da se taj uspjeh osjetio u realizaciji projekta Aktivni mladi i poduzetni mladi. Kao što sam već rekla, to je poduzetnički projekat nakon kojeg smo organizovali novogodišnje proslave u osnovnim školama. To je jedna od aktivnosti tog projekta, znači organizovanje novogodišnjih proslava, organizovanje sportskih dana, što ćemo raditi u narednom periodu. Novogodišnje proslave organizovali su ukupno 6 osnovnih škola. To je jedan inovativni pristup u organizovanju novogodišnjih proslava za djecu. U okviru organizacije djeluje 8 sekcija u mjesnim zajednicama Gornja Tuzla, Siminhan, Solina, Centar, Kreka, Tušanj, Husino i Lipnica, gdje se svakodnevno održavaju interaktivne radionice za omladinu. U tih 8 zajednica radi ukupno je 16 voditelja sekcija, to su mladi ljudi uzrasta od 16 do 22 godine. Pored tih redovnih radionica, Osmijeh za osmijeh implementira i zajedničke aktivnosti, čiji je cilj povezivanje djece u našem gradu. Važno je spomenuti da ćemo u narednom periodu realizovati dan porodice, zatim dan mjesnih zajednica, odnosno onih sekcija u kojima mi djelujemo. Nakon toga planiramo organizovati četvrti po redu liderski kamp na Boračkom jezeru. Dakle, ovo će biti četvrta godina dobre tradicije, odnosno nastavka nečega što je dobro i što je pruženo po jako povoljnoj cijeni i sa jako dobrom uslugom svim malim liderima iz naših sekcija. Dakle, kada je u pitanju nastavak naših aktivnosti, ne planiramo sati sa projektima. Današnjoj skupštini organizacije prisustvovalo je 40 predstavnika iz mjesnih zajednica u kojima djeluje Osmijeh za osmijeh, voditelji sekcija te članovi upravnog odbora organizacije. I u nastavku svog djelovanja Osmijeh za osmijeh će posticati mlade na doprinos u promjenama kako samih sebe, tako i društva u kome žive. Zaključak je sa izvještajne skupštine ove omladinske organizacije.